Reforma državne uprave je jedna od tri prioriteta u procesu evropskih integracija. Prema tome, nema uspješnog procesa evropske integracije bez uspješne reforme javne uprave. A javna uprava treba ljude. Prema tome, tu je glavna mogućnost RESPE da odgovori na pitanja, odgovori na izazove i odgovori na potrebe sa kojima se susreću države kandidati. I tu je šansa RESPE da se etablira kao institucija koja je neophodna za približavanje država u regionu EU. Iz iskustva možemo da kažemo da je državna uprava što bliže je država EU, to važnija postaje državna uprava i što bliže je država EU, to više će joj trebati RESPA kao institucija koja može da joj pomogne u školovanju državnih službenika.